Plodovi posvećenosti. Radujte se svagda u Gospodu i opet velim radujte se. Filipljanima poslanica 4. poglavlje 4. stih. Zahvaljujući Hristovim zaslugama, zabludili Adamovi sinovi mogu da postanu sinovi Božji prema Evanđelju po Jovanu 1. poglavlju 12. stihu. Jer je onaj koji osvećuje i oni koji se osvećuju, svi su od jednoga. Zaradi tog uzroga ne stidi se nazvati ih braćom. Život hrišćanina treba da bude život vere, pobede i radosti u Bogu, jer svaki ko je rođen od Boga pobeđuje svet. Prva poslanica Jovanova 5. glava 4. stih. Zaista je radost Gospodnja naša sila, kao što reče sluga Gospodnji Nemija. A Pavle piše: radujte se svagda u Gospodu i opet velim radujte se, prema Filipljanima 4. poglavlje 4. stih. Radujte se svagda, molite se Bogu bez prestanka, na svemu zahvalni budite, jer je ovo volja Božja za vas u Hristu Isusu. Prva poslanica Solunjanima apostola Pavla 5. poglavlje, stihovi 12. i 18. Takvi su plodovi biblijskog obraćenja i posvećenosti. Priroda zaista opravdanog čoveka je toliko prožeta ljubavlju prema Bogu i svojim bližnjima, da je on uvek spreman da čini dela Hristova. Svi koji dođu u sferu njegovog uticaja osjećaju lepotu i miomiris njegovog hrišćanskog života, dok on sam nije ni svestan toga, jer je to što čini u skladu sa njegovim navikama i sklonostima. On se moli za božansku svetlost i rado ide u toj svetlosti. Njegovo je jelo i piće da tvori volju svoga nebeskog Oca. Njegov je život skriven sa Hristom u Bogu, ali se on uopšte ne hvali time, kao da nije ni svestan toga. Bog se raduje smernima i krotkima koji verno slede primer svoga učitelja. Takvi su veoma privlačni za Božje anđele koji ih rado prate na njihovim putevima. Oni mogu ostati nezapaženi i podcenjeni od strane onih koji se hvalisavo uzdižu i razmeću nekim svojim zaslugama i dobrim delima. Ali nebeski anđeli rado bdiju nad njima, okružujući ih kao ognjenim zidom. Mogućnost da postanu naslednici Božji i sunadnici sa Hristom najveća je privilegija data čoveku.